27. Budi strast i štiti od raka, darovi prirode, jagoda, bilje i zdravlje. U starom Rimu jagodu su smatrali simbolom boginje ljubavi Venere jer ima srcolik oblik, jarko crvenu boju kao i karakterističan ukus i miris što budi strast. Neki danas tvrde da je plod ove biljke iz porodice ruža i latinskog naziva frangarija, mirisna, afrodizijak. U prilog tome navodi se podatak da obiluje vitaminima C i B9 kao i mineralima kalijuma, gvožđe i cinkom, sastavni dio muškog polnog hormona testosterona koji obezbeđuju dodatnu energiju za vođenje ljubavi. Osim ovih hranjivih i ljekovitih sastojaka, jagoda sadrži obilje antioksidanasa, beta-karotin i fenoli koji se bore protiv slobodnih radikala i štite ćelije od karcinoma, posebno dojke, jednjaka, kože debelog crijeva, prostate i pankreasa, kao i srčanih oboljenja. Kada je o ovim supstancama riječ, istraživanje su potvrdila da su jagode među 50 namirnica za koje se smatra da su najbolji izvor antioksidanasa na 27. mjestu, a među voćem na visokom četvrtom. Primjera radi, sadržaj antioksidanasa u jagodama 7 puta je veći nego u jabukama ili bananama i 2 puta veći nego u pomorandžama ili grožđu. Jagode također sadrže elaginsku kiselinu i flavonoide koji blagotvorno utiču na kardiovaskularni sistem jer snižavaju nivo lošeg holesterola u krvi, povišen krvni pritisak. U 100 grama jagoda oko 140 mg kalijuma koji djeluje protiv negativnog uticaja natrijuma, a djeluje i protiv upala i poboljšava i zdravlje srca. Pigmenti antocijani iz jagoda djeluju preventivno da se ne oboli od anemije i smanjuju tegobe koje prate malokrvnost. Vlakna pospješuju rad crijeva i sprečavaju nastanak dijabetesa tipa 2 jer usporavaju apsorpciju glukoze u krv. A obilje vode u svakom plodu pospješuje izmokravanje i čisti organizam od štetnih produkata metabolizma. Trebalo bi da se ima na umu da jagode mogu u nekim slučajevima, a posebno djeci, da prouzrokuju alergijske reakcije, kao što su mali plikovi u usnoj duplji i na usnama zbog visoke koncentracije tanina. Recepti. Čajevi od lista i korijena. Na 2,5 decilitra vrele vode prelijte 2 pune kašičice osušenih listova. Poklopite, sačekajte 15 minuta. Procijedite i pijte po šoljicu poslije jela, ako imate tegobe sa varenjem. Napomena, čaj može da se koristi i za grgljanje u slučaju upale grla, gripa i prehlade. Oko 5 minuta kuvajte u 2,5 decilitra vode 15 grama korijena. Sklonite ih sa ringle, poklopite, sačekajte 10 minuta, procijedite i pijte toplo 4 do 5 puta dnevno u slučaju proliva. Hiljade sorti. Šumske jagode su u poređenju sa gajenim bogatije gvožđem i drugim supstancama, ali to ne znači da sorte nastale ukrštanjem nemaju hranljive i ljekovite osobine. Preporuka je ipak da se za spravljanje ljekovitih napitaka koristi dvostruko veća količina baštenskih od propisane količine šumskih. Stručnjaci ističu da je ukrštanjem nastalo nekoliko hiljada vrsta jagodi koje se razlikuju po veličini ploda, vremenu sazrijevanja, boji. Postoje žute, bijele sa crvenim sjemenkama, ukusu